Dobro večer, ja sam Andi Miočov i gledate Dnevnik ovog kanala. Evo što vam donosimo. Moguće je odgađanje početka školske godine u Federaciji za 15. septembar. Istražili smo i kako će na nastavu djeca sa posebnim potrebama. Vlasnici Nargila barova zgroženi najavom o mogućoj zabrani korištenja Nargila. Moratorij na kredite u Federaciji produžava se za 6 mjeseci, uskoro nova odluka. Dekan fakulteta, Vlatko Šeparević, dokaz kako se voli institucija za koju radi, kosi travu ispred fakulteta i to za vrijeme godišnjeg odmora. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva najavio je da je moguće odgađanje početka nove školske godine uslijed nestabilne epidemiološke situacije, pa bi nastava prema njihovom prijedlogu trebala početi 15. septembra. Stručnjaci Federalnog ministarstva zdravstva zakazali su za sutra u Konjicu sastanak sa predstavnicima nadležnih kantonalnih ministarstava na kojem će detaljno razmotriti situaciju i donijeti zaključke o početku školske godine. Poručili su da se otvaranje škola mora izvesti na potpuno siguran način uz širu diskusiju svih nadležnih. Dakle, da se odgodi još za jedno 15 dana sa ciljem, jer još uvijek, bez obzira kažem, mi se stabilizujemo, dobra je situacija, ali još uvijek nije to epidemiološka situacija skroz stabilna gdje bi mi želili da napravimo jedan pogrešan korak, jedan pogrešan rizik da unesemo sve ovo i iz tog razloga ćemo pokušati da to dogovaramo, eventualno da se za 15 dana odgodi. A dok se odlučuje o početku nastave i traže dodatne konsultacije, roditelji djece sa posebnim potrebama žele da djeca pohađaju redovnu nastavu. Danas smo posjetili Zavod Mjedenica i razgovarali sa osobljem i roditeljima. U narednih 10 dana potrebno je naći odgovore na pitanja roditelja opravdano zabrinutih za zdravlje i obrazovanje svoje djece. Pred roditeljima velika dilema. Svjesni su da samo pod nadzorom stručnih ljudi njihova djeca mogu ostvariti veći napredak. Na drugoj strani strah za zdravlje jer ima djece koja spadaju u rizične grupe u zdravstvenom smislu. Prednost je to što u ovoj ustanovi se radi u manjim grupama, pa bi tako uz nošenje maski i čestu dezinfekciju prostora bile ispoštovane sve preporuke kriznih štabova. Zato izvijeća roditelja stav da djeca treba da idu redovno u školu, jer je za ovu djecu od iznimnog značaja socijalna interakcija. Za ovu djecu to je od suštinskog značaja iz prostog razloga što njima inače treba više vremena da usvoje neko gradivo. I to za neku djecu jako teško ide. I ukoliko im onemogućite i socijalnu interakciju i da uče u školi, faktički vi ste tu djecu osudili na propast. I to je ono što mi ne smijemo da dozvolimo. Sada je sve na roditeljima koji će individualno poslati školi svoj stav o tome da li će njihovo dijete dolaziti u prostorije zavoda. Mnogo je prepreka koje moraju pobijediti od dovođenja djece u školu, boravka u učionicama, držanja distancije, prilagođavanja gradiva. Nekad će djeca, nažalost, morati na online nastavu i tu nas tek čeka pravi izazov jer online nastava u onom smislu punom kako bi trebalo da izgleda koristeći platforme i tome slično je za određeni broj djece neprimjenjiva, jer ne mogu pratiti nastavu na takav način 40 minuta i ostane nam da odgovorimo i na te izazove. Vremena je sve manje, problema je sve više, jer tu su i oni stari. Najveći nedostatak asistenata, najmanje njih 15, trebalo bi biti uposleno kako bi se djeci pružila potpuna edukacija. Da bi nastava se odvijala nesmetano, potrebno je zaposliti 2 dodatna logopeda i 2 odgajatelja u vrtiću. Danas je 20. i mi nemamo nikakvu potrebnu informaciju kako i na koji način ćemo angažovati ljudi, da li uopšte imamo saglasnost da ih angažujemo. Ovo je jasan primjer da zaostaju samo tamo gdje odlučuje vlast. Ono što mogu sami radi bez problema. Ova ustanova od utorka počela je sa ljetnom radionicom koja traje 10 radnih dana, tako da uz poštivanje svih epidemioloških mjera i bez problema djeca su na svojim mjestima. Za njih to je velika radost vratiti se u svoj drugi dom nakon 6 mjeseci. Škole u Bosni i Hercegovini će dobiti sredstva za dezinfekciju i sapune u vrijednosti 124.000 maraka. Riječ je o donaciji UNICEF-a i USAID-a. Te dvije međunarodne organizacije u saopćenju podsjećaju da pred početak nove školske godine sve škole moraju biti dodatno opremljene u skladu sa sigurnosnim smjernicama vezanim za COVID-19.
Napominju i da će nastaviti pružati podršku i jačati resurse obrazovnog sistema kada je riječ o sigurnosti djece, nastavnika i osoblja tokom pandemije. Epidemija COVID-19 u našoj zemlji ne jenjava. U protekla 24 sata potvrđeno je najmanje 338 novih slučajeva oboljenja izazvanog novim tipom koronavirusa. U istom periodu prijavljeno je da je preminulo 8 osoba koje su bile zaražene. U Republici Srpskoj je registrirano 146 novooboljelih kao i 4 smrtna slučaja. U Federaciji 188 novozaraženih i također 4 smrtna slučaja, dok je u Brčko distriktu prijavljeno 8 novih slučajeva oboljenja. Na području Unsko-sanskog kantona trenutno je najmanje 10.000 ilegalnih migranata koji iz tog dijela Bosne i Hercegovine pokušavaju ući u Hrvatsku. Nove su procjene kantonalnog ministarstva unutrašnjih poslova. Prema policijskim podacima, oko 7.000 migranata nalazi se po ulicama i napuštenim objektima, dok je njih oko 3.000 u kampovima. Iz MUP-a Unsko-sanskog kantona tvrde da je granična policija Hrvatske u prvih 7 mjeseci ove godine vratila u Bosnu i Hercegovinu, odnosno taj kanton, najmanje 2.000 migranata uhvaćenih pri pokušaju nezakonitog prelaska međudržavne granice. U Velikoj Kladuši je već danima napeto nakon što su stanovnici, ogorčeni eskalacijom migrantske krize, počeli samoinicijativno zaustavljati autobuse koji prevoze ilegalne migrante, ne dopuštajući im ulazak u taj grad. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i lider SNSD-a Milorad Dodik izjavio je da Republika Srpska neće poštovati odluku MUP-a Unsko-sanskog kantona o zabrani prevoza migranata u taj kanton. Dodik je rekao da će migranti koji prolaze kroz teritoriju RS-a biti dovezeni do krajnje tačke na granicu sa Unsko-sanskim kantonom i, kako je naveo, tu će im biti rečeno da im je tamo put. Podsjećamo, operativna grupa Unsko-sanskog kantona jučer je donijela odluku o zabrani prevoza migranata u taj kanton i unutar njega. Na područje tog kantona, inače, iz Republike Srpske sedmično ulazi oko 300 migranata. Vlasnici nargila barova burno su reagirali na najavu moguće zabrane korištenja nargila u Federaciji. Tvrde da bi takav potez doveo do gotovo 5.000 otkaza. Konačna odluka bi ipak trebala biti donesena na sutrašnjoj sjednici kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine. Od maja do danas sanitarni inspektori kantona Sarajevo u nargila barovima izvršili su 113 nadzora. Izdata su 32 prekršajna naloga u iznosu od 63.000 konvertibilnih maraka. Kazne su to za pušenje u objektu, nedržanje distance, nekorištenje jednokratnih crijeva i rad posle 23 sata. Da ove kazne nisu dale rezultate, smatra krizni štab, pa se razmatra potpuna zabrana usluživanja nargila. Vrlo traumatično, ne samo da dolazi inspekcija, dolazi i policijske snage. S njima naši gosti koji sjede su prestravljeni. To su racije, svako očekuje da će tražiti ličnu kartu. Mislim, nikom nije svejedno, niko se ne osjeća ugodno. Jako je pojačano. Doživjeli smo stvarno udar pored svih ovih stvari koje smo doživjeli s koronavirusom, da smo bili zatvoreni, da imamo smanjen obim posla do 70% u odnosu na prošlu godinu. Zbog sve ove situacije trpimo stvarno nešto što bi rekli moderno reketarenje. A na stotine je nargila barova u Sarajevu. Mahala je jedna od većih. Sa 20 radnika u 3 objekta rade uz poštivanje svih mjera, iako je posao pao za 70%. Pomisao na potpunu zabranu služenja nargila smatraju katastrofalnom. 20.000 ljudi u ugostiteljstvu kanton Sarajevo. Zavisite vi 20.000 mjesečnih doprinosa, 20.000 plata, 20.000 domaćinstava koje neko možda sam radi u porodici, živi od ovog, to mu je hljeb. Udruženje Nargila Barova u ime 350 objekata i 3.500 radnih mjesta angažovalo je i advokata. Traže da im se ne prijeti oduzimanje Nargila koje su njihovo osnovno sredstvo za rad. Udruženje smatra da ne postoji pravni osnov, imamo ustav koji nam Ustav Bosne i Hercegovine, da je Evropska konvencija o ljudskim pravima, gdje je svima zagarantovano pravo na rad. Ljekari ne gledaju blagonaklono na nargile. Prenos koronavirusa preko vodenih lula nije dokazan, ali sama štetnost dima jeste. Ljudi počinju sada uživati nargilu sa nekih 13, 14, 15, 16 godina jako rano. Te promjene su više izražene na snimku nego li je to u situaciji kod pušača. Zabrana služenja nargila već je na snazi u Bosansko-Podrinjskom kantonu i Brčko distriktu.
Vlasnici Nargila barova poručuju da podržavaju zatvaranje svakog objekta koji ne poštuje naredbe i mjere, ali da se ostalima omogući egzistencija i koliko toliko normalan rad. U protekla tri mjeseca građani i privredni subjekti u Federaciji BiH koristili su mogućnost moratorija na kredite. O izvjesnom produženju moratorija na kredite u narednih šest mjeseci sa direktorom Agencije za bankarstvo Federacije Jasminom Mahmuzićem razgovarala naša Zarina Ćosić-Vrabac. Gospodine Mahmuziću, jučer ste razgovarali sa resornom ministricom, ministricom turizma i okoliša Federacije. Zatraženo je da se na godinu dana utvrdi taj moratorij za hotelijere. Je li ovaj zahtjev opravdan uopšte? Dakle, kontakt i sastanak nije bio samo juče. Mi konstantno u Agenciji za bankarstvo Federacije Bosne i Hercegovine imamo kontakte recimo sa udruženjem poslodavaca, sa svim nivoima vlasti, sa udruženjem banaka, a sve u cilju kako bi donijeli što bolje, što adekvatnije odluke kako za bankarski sektor, klijente bankarskog sektora i za privredu Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine u cjelini. Jeste, razgovarali smo, ministrica Đapo je u više navrata pomenula da je turistički sektor ponajviše pogođen pandemijom koronavirusa, što su nam naravno potvrdili i iz udruženja poslodavaca. Zbog čega su ovi razgovori bitni, to sam već spomenuo, a također su bitni zbog činjenice da mi već imamo pripremljen novi nacrt odluke koja bi trebala da tretira posljedice, odnosno borbu sa posljedicama koronavirusa kako u bankarskom sektoru prije svega, jer mi kao Agencija za bankarstvo Federacije Bosne i Hercegovine po zakonu smo prije svega zaduženi da brinemo o stabilnosti bankarskog sektora, ali naravno moramo brinuti i o klijentima i o privredi u cjelini. Šta će stojati u toj pripremljenoj odluci? Hoće li biti tretirani samo hotelijeri ili će biti i druge oblasti obuhvaćene sa moratorijem? Dakle, mi odluku kad radimo, odluku radimo za bankarski sektor u cjelini i mi ne možemo tretirati samo jednu užu skupinu. Dakle, mi ono što radimo i što će biti u novoj odluci, dakle, odluka treba da bude usvojena od strane Upravnog odbora Agencije za bankarstvo Federacije Bosne i Hercegovine na sjednici 24. augusta. Šta će ta odluka predviđati? Predviđat će da će postojati mogućnost produženja mjera za sve grupe klijenata koji su pogođeni. Tako ćemo imati mogućnost produženja moratorija, recimo što je najvažnije svim klijentima, na novih šest mjeseci. A ono što je bitno je da će posebno pogođene grupe privrednih grana imati mogućnost da dobiju grace period na 12 mjeseci. Dakle, to je ono suštinski uz mnoge druge stvari koje što je predviđeno da će biti sadržano u novoj odluci. Dakle, Udruženje poslodavaca, mnogi nivoji vlasti su nam sugerisali da je, recimo, hotelijerstvo, prijevoz putnika, turistički put, prijevoz putnika, turističke agencije da su posebno pogođene. Dakle, pored njih postoje i druge grane, recimo, izvozničke grane koje su također pogođene. Sve te oblasti mogu biti obuhvaćene bilo moratorijem od šest mjeseci ne plaćaju ništa ili grace periodom. Mada moramo vam reći da je povratna informacija koju imamo iz privrede, iz udruženja poslodavaca, da je recimo grace period puno adekvatniji za privredne grane koje su pogođene. Dakle, ono što ćemo mi našom odlukom napraviti jeste širok dijapazon mogućnosti za banke da daju odgovarajuće mjere svim pogođenim segmentima, kako fizičkim licima, tako i privrednim subjektima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mi smo imali u proteklom periodu tokom vanrednog stanja jednu takvu odluku. Koliko je zahtjeva u tom periodu bilo? Koliko ste ih zaprimili? Jutro smo sravnili zahtjeve sa 10. augustom. Dobili smo ukupno 55.000 zahtjeva, sad završno sa 10. augustom. To je u apsolutnom iznosu neke 3,4 milijarde. Od 55.000 odobreno je 46.000 zahtjeva. U ukupnom iznosu 3 milijarde i 50 miliona maraka. Ako ćemo gledati u strukturi, 43.000 je zahtjeva koji su dale fizička lica, neki 3.300 je zahtjeva koji su dala pravna lica. U apsolutnom iznosu na pravna lica iznosilo se nekih 855 miliona, na privredu puno više, koji je odobreno naravno, na privredu puno više neke 2,2 milijarde.
Ako govorimo o nedepozitnim institucijama, tu prije svega mislim na mikrokreditne organizacije, tu su imali neki 29.000 zahtjeva, 27.000 zahtjeva je odobreno, od toga 26.000 zahtjeva su zahtjevi fizičkih lica, a neki 1.200 zahtjeva su privrede. U distribuciji 120 miliona je odobreno fizičkim licima na 120 miliona privredi. To su dakle brojevi koje mi imamo završno sa 10. augustom. Što se tiče ove odluke, da se vratimo na nju, hoće li biti isti uslovi za fizička i za pravna lista za moratorij koji je do sada bio? Dakle, uslovi će biti isti kakvi što su i bili. Svi oni koji su pogođeni pandemijom koronavirusa, da li direktno, da li indirektno, imaće mogućnost da dobiju određenu vrstu olakšica od banaka. Dakle, postoje neke određene tehničke izmjene koje smo mi napravili i kažemo da je odluka prije svega namijenjena stabilizaciji. Prva odluka je bila borba sa posljedicama korone, pandemije koronavirusa. Ovo je sada stabilizacija. Umeđu vremenu mi smo donijeli još jednu odluku koja je donešena prije nekih možda 3 mjeseca. Ta odluka je imala za cilj stimulisanje kreditiranja od strane banaka. To je odluka koja je donešena umeđu vremenu. Dakle, mi u Agenciji za bankarstvo Federacije Bosne i Hercegovine svakodnevno pratimo šta se dešava sa privredom, šta se dešava sa bankarskim sektorom i naravno mi ćemo gledati da donosimo mjere koje će biti u apsolutnom interesu bankarskog sektora, privrede, građana Federacije Bosne i Hercegovine i u skladu sa našim mandatom koji je predviđen zakonom, jer po zakonu mi prije svega moramo da brinemo o stabilnosti bankarskog sektora i zaštiti deponenata. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Hitna sjednica Skupštine kantona Sarajevo na kojoj su trebali biti razriješeni ministar zdravstva Rusmir Mesihović i ministrica za rad, socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglice Jasna Agić je prekinuta. To je zatražio zastupnik SBB-a Zvonko Marić koji je kao razlog naveo neslaganje u procedurama nakon što su zastupnici SDA i Naroda i pravde više od sat vremena raspravljali o ulozi Komisije za izbor, imenovanja i administrativna pitanja te Skupštine. Premijer kantona Sarajevo Mario Nenadić je najavio da će sutra morati imenovati vršioca dužnosti ministra zdravstva jer je očekivao da će Skupština danas imenovati novu ministricu. Ne prestaju stizati reakcije na odluku o izmjeni regulacionih planova u kantonu Sarajevo koju je prije 2 dana objavio resorni ministar, a zbog ranije usvojene studije o ventilacionim sistemima. Podsjećamo, zatražena je obustava gradnje visokih zgrada u narednih 6 mjeseci, a općine bi sada trebale izmijeniti regulacione planove. U nastavku donosimo reakciju poznatog bosansko-hercegovačkog arhitekte Amira Vuka Zeca. Ako hoćete velike gradove, ovo je ne bude, jer onda napravite nešto što je Disneyland za odrasle, što je Dubaj, trenutno u svjetskim okvirima. Upitno je da li on koliko i gdje ga treba staviti i da li imamo potrebu. Jer mi imamo od velikih objekata, pogledajte u Sarajevu, mi stvaramo mrtvo rođenčad. Bosmanli dan danas ne radi. Dakle, isto kao što je ova nova zgrada, ova tower do hitne, upitno kad će ikad proraditi. A to će onda, to su vječni ožiljci u prostoru koji ostaju nama za sva vremena. Mi smo ovaj grad naslijedili, red je da ga nekako i ostavimo u nekom redu. Ili ćemo svi potrošiti da bi načelnici imali za svaki pred izbore svoje nove izbore da imaju podataka u nekom građu. Jedan od glavnih ruskih opozicionara i najglasnijih kritičara predsjednika Vladimira Putina, Aleksej Navalni, je hospitaliziran u teškom stanju i priključen na respirator u bolnici u Sibiru nakon što mu je pozlilo na povratnom letu u Moskvu iz sibirskog Tomska. Njegova glasnogovornica je objavila da je Navalnom pozlilo nakon što je otrovan. Za jedan moskovski radio je navela da je Navalni jutros konzumirao samo crni čaj koji je popio na aerodromu. Istakla je da pretpostavljaju da je otrovan nečim što je bilo umješano u taj čaj, a doktori tvrde da je toksin brže apsorbiran jer je u pitanju vrela tekućina. Glavni doktor bolnice u kojoj je smješten lokalnim medijima je potvrdio da je Navalni u teškom, ali stabilnom stanju na respiratoru. Bjeloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko pojačao je napore da vrati kontrolu te izdao naredbu snagama sigurnosti da se stane u kraj masovnim protestima koji već 10 dana potresaju prijestolnicu. Uzrok demonstracija su osporavani predsjednički izbori na kojima je sa 80% podrške osvojio 6. uzastopni mandat.
Evropska unija je najavila sankcije protiv Lukašenka i članova njegove vlade zbog izborne prevare, odbijajući prihvatiti rezultate predsjedničkih izbora koje je objavio službeni Minsk. Za to vrijeme, ruske medijske ekipe su dovedene u Bjelorusiju da preuzmu pozicije više stotina novinara i medijskih radnika koji su u znak protesta dali otkaz ili stupili u štrajk na bjeloruskim državnim medijima. Bivši šef kampanje američkog predsjednika Donalda Trumpa i kasniji glavni strateški savjetnik Steve Bannon je uhapšen i optužen za prevaru stotina hiljada donatora u vezi s kampanjom gradnje kontroverznog zida na granici Sjedinjenih Država i Meksika, što je bila jedna od glavnih tačaka Trumpovog predizbornog programa. U optužnici se navodi da su Bannon i trojica saučesnika krali donirani novac iz kampanje Izgradimo zid putem neprofitne organizacije pod Bannonovom kontrolom kojoj je iz kampanje prebačeno više od milion dolara. Četvorka se suočava sa dvije tačke optužnice, urotom za prevaru i urotom za pranje novca, prije tim kazna do 20 godina zatvora. Hašem Abedi, brat bombaša samoubice koji je 2017. godine u Manchester Areni na koncertu pjevačice Ariane Grande ubio 22 osobe, osuđen je na doživotnu zatvorsku kaznu od koje mora odslužiti minimalno 55 godina. 23-godišnjak je osuđen po svim tačkama optužnice da je pomagao u planiranju jednog od najsmrtonosnijih terorističkih napada na britanskom tlu. U presudi se navodi da je podjednako kriv kao i njegov brat Salman Abedi, koji je direktni izvršilac terorističkog čina. U napadu šrapnel bombom u Manchester Areni poginule su 22 osobe, a ranjeno je više od 100 ljudi. Za kraj dnevnika priča nastala nakon jedne fotografije i to dekana Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Univerziteta u Tuzli Vlatka Šeparevića. Nakon što je uslikan kako kosi travu u kampusu, izazvao je oduševljenje na društvenim mrežama, jer vidjeti takvo nešto dokazuje da na rukovodećim pozicijama ima ljudi koji vole institucije u kojima rade. Posjetili smo kampus i razgovarali sa dekanom. Priča Vahidina Mujagića. Vlatko Šeparević, dekan Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Univerziteta u Tuzli, kaže kako je fotografija nastala bez njegovog znanja u danima kada su uposlenici koji rade na održavanju kampusa bili na godišnjem odmoru, a travnjak je trebalo pokositi jer je jedna sportska ekipa najavila trening na ovom terenu. Mislim da je najbolji primjerom vlastitim pokazati da treba se uključiti u sve poslove. I mislim da svi trebamo, ništa spektakularno, mislim da to nije, ali evo pomoći upravo sad moja tehnička služba, upravo dok razgovaramo, održava taj teren, ali oni su bili na godišnjem odmoru, teren treba da se održava, ja sam bio slobodan i mislim da nije nikakav problem da i dekan fakulteta kosi teren da bi korisnici imali dobre uvjete. Šeparevićev kolega, dekan Prirodno-matematičkog fakulteta istog univerziteta, kaže da je ovaj potez za svaku pohvalu. Pokazuje pravog Šeparevića koji se ne libi za dobrobit fakulteta koji vodi ni kositi travu. Dekan Šeparović je jedan nevjerovatno poduzetan iskren profesor prije svega, a drago mi je što je zadnjih nekoliko godina i dekan na jednom od fakulteta Univerziteta u Tuzli. Takvih ljudi nama, iskreno rečeno, što je moguće više treba. Takvim ljudima, kao što je dekan Vlatko, ništa nije teško. Ukoliko je to za dobrobit društva, njegovih studenata, univerziteta, svih nas na kraju krajeva. Univerzitet u Tuzli dodijeljen je na korištenje prostor nekadašnje kasarne Husein Kapetan Gradašćević. Urađen je teren sa vještačkom travom za futsal, teniski teren sa šljakom i košarkaški teren sa podlogom. Sve to radimo prioritetno i radi naših studenata Fakulteta sporta, ali i jedne, već mogu reći, dvogodišnje inicijative da nastavu tjelesnog odgoja vratimo ponovno studentima Tuzlanskog univerziteta kao jedan njihov izbor, da imaju kao svim, na svim modernim univerzitetima po svom izboru sportske aktivnosti u okviru nastavnog procesa. Kampus je ne samo za univerzitet u Tuzli, već za cijeli ovaj grad i ovaj kanton, pa i ovu državu, mislim, treba da bude jedan od top prioriteta razvoja uopšte našeg društva. Ovakav jedan kapacitet i potencijal koji imamo na raspolaganju, trebamo, moramo
staviti u puno veću funkciju. Kampus se prostire na oko 8 hektara površine, izolovan od gradske vreve. Mjesto je gdje će, nadaju se naši sagovornici, u narednim godinama biti premješteni svi fakulteti Univerziteta u Tuzli. Jedan korak ka ovom cilju svakako je i angažman dekana Šeparevića na košenju travnjaka. Nagrade 26. Sarajevo Film Festivala biće dodijeljene večeras, a publika će ceremoniju dodjele moći pratiti na festivalskoj online platformi od 20 sati i 10 minuta. Prestižnom nagradom Srce Sarajeva biće okrunjeni filmovi iz takmičarskog programa, odnosno po jedan igrani, dokumentarni, kratki i studentski film. Osim Srca Sarajeva za najbolje filmove u takmičarskim programima, bit će dodijeljeno i Srce Sarajeva za najboljeg reditelja, Srce Sarajeva za najboljeg glumca i glumicu, te CineLink nagrade. U blokovima koji slijede pogledajte vijesti iz svijeta biznisa i sporta. U Dnevniku toliko. Hvala vam na pažnji i ugodan ostatak dana.